Sa nama je fudbaler Slobode Toni Livančić. Toni, jedna čvrsta utakmica, borbena, muška bez puno prilika, na kraju 0-0. Kako ste vi vidjeli susret? Pa sigurno da nismo bili danas na nivou što smo očekivali od ekipe. Vjerojatno dosta pritiska na nama, dosta mladih igrača, prva utakmica pred domaćom publikom. Morat ćemo poraditi u narednim tjednima na našoj igri, na izgradnji napada. Što se tiče defanzive, dobro smo radili, ali prema gore moramo dosta bolje. I nadam se da će u narednom periodu to biti puno bolje. Možda vaša sreća ovo kolo, vi ste osvojili bod, vaši direktni konkurenti Čelik i Zvijezda 09 su izgubili ovo kolo. Pa sigurno da je opet dobro, s obzirom da nam rezultati idu u našu korist, ali nije dobro što smo igrali s Mladosti 1-0-0, jer smo kod njih izgubili. I sigurno da oni imaju prednost sad na nama. Ništa, hvala i mnogo sreće.